Zatim sljedeći hadis jeste hadis kojeg bilježi imam Buhari od Ebu Hureyre, da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men yuridillahu bihi khayran yusib ili yusab minhu." Kaže, onaj kome Allah želi dobro, on mu pošalje musibet, odnosno pošalje mu iskušenje. I ovdje može na dva načina da se kaže yusib ili yusab. Yusib, Allah ga iskuša. Yusab, bude iskušan. Kako dogledate? Aktiv, pasiv, isto je značenje. Kome Allah želi hajr, iskuša ga. Značenje ovoga jeste, pod jedan, da su iskušenja robu dokaz ljubavi od strane uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, kada Allah subhanahu wa ta'ala voli roba, pošalje mu iskušenje. Ali nije samo tako, nego mu pošalje iskušenje i nadahne ga da osabura. Nije čisto iskušenje dokaz ljubavi, jer Allah šalje nedaće i kafirima, nego značenje hadisa kome Allah želi dobro, pošalje mu iskušenje i ojača ga saborom da može to iskušenje podnijeti i očekivati nagradu kod uzvišenog Allaha dželle wa ala. Pa je to značenje. Zatim, druga fajda ovdje koju ćemo spomenuti po pitanju ovog hadisa jeste kako razlikovati kaznu od iskušenja. Ljude pogađaju iskušenja, ljude pogađaju kazne. Na koji način razlikovati ove dvije stvari? Jedan deo učenjaka kaže da čovjek treba gledati njegov hal. Pa ako ga zadesi dok je u pokornosti, to je iskušenje. Ako ga zadesi dok griješi, to je kazna. Međutim, ono što je bliže jeste da kažemo sljedeće. Iskušenja i kazne su od gajba. Ne znamo šta je Allah subhanahu wa ta'ala htio time. Može biti to, može biti to. Pa bilo šta da bude, čovjeku je u obje situacije naređeno isto, a to je da osabura. Pa ćemo kazati, čovjek treba da se osvrne na ono što mu Allah naredio, bez obzira došla mu kazna ili došlo mu iskušenje, njemu ista stvar naređena, a to je da osabura i da zna da mu je to od Allaha subhanahu wa ta'ala i da očekuje nagradu za sabur. Pa ako je bila kazna, pokajat će se i bit će hajr za njega nakon toga, Allah će mu oprostiti grijehe. Ako je bilo iskušenje, podići će mu deređu u dženetu, pa je u bilo kojoj situaciji ista stvar mu je naređena. Pa samim tim kazat ćemo da čovjek ne zna, nikad ne može biti siguran šta je od ovo dvoje, jer Allah subhanahu wa ta'ala je odredio šta će čovjeka pogoditi, pa kaže subhanahu wa ta'ala u suri Hadid: "Ma asabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi min qabli an nabra'aha." Kaže, ne pogodi nijedan musibet bilo kog na zemlji ili u vama samim, a da to već nije u knjizi zapisano prije nego što smo stvorili stvorenja. Pa dakle, musibeti su već određeni u kaderu, pa na čovjeku je da uradi ono što mu je Allah naredio, a to je da osabura, bez obzira bila kazna ili bilo iskušenje.